Javno komunalno preduzeće Medijana je u problemu. Duguje radnicima 400 miliona dinara po starom kolektivnom ugovoru. Radi se o razlici u isplaćenoj zaradi i onoj koja je dogovorena posebnim kolektivnim ugovorom, koji više nije na snazi, ali obaveza ostala. Pokrenuta inicijativa prema menadžmentu da se to jednim sporazumnom varijantom reši, da ne bi došlo do eskalacije tužbi. Međutim, do dana današnjeg taj sporazum nije potpisan iz raznoraznih razloga, iako je i inicijativa bila od strane sindikata i predlog koji je prepolovio ukupan iznos i sveo ga na jednu linearnu varijantu prema zaposlenima na osnovu onoga što bi pripalo radniku koji obavlja osnovnu delatnost. Prema starom kolektivnom ugovoru, radnici sa srednjom stručnom spremom trebalo je da primaju 67.000 dinara. Novo rukovodstvo smatralo je da je to neprimereno, pa je kolektivni ugovor promenjen, a zarade svedene na neki razumniji nivo. Sada primaju 42.000. Direktor Medijane Bratislav Vučković kaže da ne spori da obaveza firme prema radnicima postoji i da je sprema na dogovore i pregovore. Menadžment je spreman na kompromise, mi smo razgovarali u gradu sa nadležnima i spremni smo da jednim sporazumnim načinom uspemo da spasimo i interes radnika, jel da, da se zadovolje njihovi interesi, da se zadovolje prvenstveno funkcionisanje grada. Neki od radnika su umeđu vremenu tužili firmu, njih desetak, tvrdi Vučković. Mislim da to nije primereno u ovom trenutku i da moramo da nađemo određeni kompromis kako bi preduzeće, prvenstveno preduzeće, opstalo. I evo jedna moja jasna i javna poruka. Zaštita radnika se upravo štiti ne zaštitom direktora, nego zaštitom preduzeća. Stari kolektivni ugovor sačinjen je 2011. godine. Po njemu radnicima se duguje razlika za nekih 36 meseci, prosečno oko 300.000 dinara po radniku.